يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، gleda na to da je ovu temu naručio imenjak onaj čuvara džehennema, njega večeras nema. Ja molim Allaha te barek ve ta'ala da ga nagradi svakim dobrom, da upiše nama u sevape, da nama subhanahu wa ta'ala oprosti naše grijehe, da nas Allah subhanahu wa ta'ala uvede u dženetske bašče, bašče onih za koje Allah te barek ve ta'ala kaže la yahzunuhum al-fazu al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ike. Oni koji neće osjetiti čas straha. Naime, kad Allah te barek ve ta'ala odredi da ljudi ustanu iz svojih kaburova. Mi smo govorili, ako sjećate, oni koji su bili na dersovima u Fahdovoj, da puhanje u rog ima koliko? Dva. Subhudine. Dragi Ćato, ti dolaziš u Bogošću, još ne znaš koliko ima puhanja u rog. Nisam odavno. Čekaj, Ćato. Koga je ubio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Zulkarnejna. Nisam to zaboravio, Ćato. Tri puhanja u rog. Tri puhanja su u rog. Jedno od tih puhanja kad Allah subhanahu wa ta'ala naredi Israfilu da oživi sva stvorenja. I kad ta stvorenja krenu prema Allahu tebareke ve ta'ala, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi onoga učio je ruci moja duša, izaći, kaže, iz svojih kaburova, vjernici. Svi ostali, ali vjernici posebno. Mi o vjernicima večeras i govorimo. Pa će i susresti jahalice sa krilima. Bijele jahalice sa krilima. Sedla će im biti od zlata, a povezice na njihovim nogama, odnosno, onaj, pomozite mi reći, dole gdje stavljaju se ono, zengije, bit će im od zlata, odnosno sljedeći se kao nur od zlata. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki korak koji baci ova jahalica dopire tamo gdje dopire joj vid, a onda će doći ispred dženneta. Allah subhanahu wa ta'ala je nazvao ovu skupinu vefdom, pa kaže يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ إِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا. Na dan kada bogobojazne okupimo, dakle da u skupinama, u delegacijama krenu svome gospodaru, odnosno krenu svome gospodaru, to jeste Allahu milostivom. Ili gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَسِيْخَ الَّذِينَ تَخَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَةِ زُمَرًا. Biće povedeni, to jeste doći u skupinama. Ili jata ovih jahalica će doći sa onima koji budu pripremljeni za ulazak u džennet, zumera, to jeste skupine veliki redovi, oni koji će doći ispred dženneta. A onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha. A onda kada dođu tamo, otvore se vrata. A onda šta dolazi? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kako je nazvao vratara dženneta, reći će selamun alejkum tibtum fadkhuluha khalidin. Neka je na vas selam, neka je na vas selam, dobro li ste, odnosno blago li se vama, uđite, vječno ćete u njemu boraviti. Ovo za sam doček. I svako od nas žudi za džennetom. Međutim, mi možemo krenuti ove listove i ne govoriti ništa o ovim listovima. Možemo govoriti o sebi. Draga braćo, upitajte sebi koliko ste pripremili da zaslužite taj doček. Da vas dočekaju sluge, odnosno robovi Allaha tebareke ve ta'ala. Da vas dočeka ljepota, da vas dočeka ono što je Allah subhanahu wa ta'ala primio za svoje robove. I šta ste vi pripremili za taj trenutak? Šta ste pripremili za trenutak kada ljudi, odnosno kada izađemo iz svojih kaburova? Kako, u kojoj skupini krenuti? Jer će se ljudi razdvojiti. Razdvojit će se nevjernici, razdvojit će se... Ko? Vjernici. Gdje će biti munafici? Sa vjernicima. A ti još ne znaš šta si. To je problem. Ne znaš šta si. Ne znaš u koju će skupinu biti svrstan. Hoće li te Allah te barek ve ta'ala odvojiti? I kad se otvori dženetska vrata, kaže Allah subhanahu wa ta'ala sabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, požurite prema oprostu svoga gospodara, čije su dženneti poput prostranstva sema'i wal ard, nebesa i zemlje. Prostranstva koje ne možeš da zamisliš njihovu veličinu. U'idat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, pripremljeni su oni koji vjeruju Allaha i njegove poslanike. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisujući prostranstva mirisom koji će se širiti iz njih, pa kaže sallallahu alejhi ve sellem miris tih prostranstva, dakle miris kad se otvori dženetske bašče, onaj protezaće se na stotinu godina hoda. A onda
dakle na samim vratima, a koliko ima vrata dženneta? Siguran će to. Osmera vrata dženneta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, između dva štoka, dakle od jednog do drugog štoka, 40 godina hoda. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, kada ljudi dođu pred džennet, uprkos tome što su tako vrata široka, doći će toliko ljudi da će biti, dakle, nagurani jedni sa drugima. Dakle, bit će gužva na tim vratima. A ovo je šta? Ovo je moštuluk, to jest da će stanovnika dženneta biti mnogo. Ili gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu, وَيَنْتَهُونَ إِلَى بَابِ الْجَنَّةِ فَإِذَا حَلَقَ مِنْ يَقُوتَتِ الْحَمْرَى. Kada dođu do dženetskih vrata, kada ono kaže halka od crvenog jakuta. Dakle, već se uljepšava ulaz za njih. Kaže, ala safahi mine dheheb, a na pločama od zlata. Kod vrata dženneta, prvo kad čovjek uđe, dakle, od edeba, kad uđeš u nečiju kuću, kako se ponašaš? Kako se ponašaš? Zviraš. A tako? Ne zviraš, nego obrniš pogled. Međutim, u dženneti je sasvim nešto drugo. Gledaš lijevo i desno, gledaš ispred sebe, imaš šta da vidiš. Allah subhanahu wa ta'ala im je već pripremio da ih odmah dočekaju sa hedijama i odmah da ih dočekaju sa odjećom. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَحُلُّوا أَسَاوِرَ مِنْ فِضَّةِ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Odmah će im se dati nakit od srebra. وَحُلُّوا أَسَاوِرَ. Dakle, odmah će im se dati narukvice, to je već prvo obilježje ulaska u džennet. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Pa će njihov gospodar napojiti čistim napitkom. Ili gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kod vrata dženneta, šeđeretun jenbuu min asliha ajnan. Kaže odmah kod ulaza u džennet drvo, ispod drveta dva izvora. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, kad se napiju sa jednoga, nikad im se više kosa neće umasti. Dakle, nikad im se više kosa neće pokvariti. Ostaće im frizura vječno, lijepa frizura. Zatim, skupina onih koji će ući u džennet. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, prva skupina koja će ući u džennet će biti poput punog mjeseca. Dakle, tako će im se lica svijetiti poput punog mjeseca. Zatim oni koji budu poslije njih, kaže, kao najsvjetlija zvijezda na nebu, one neće mokriti, neće obavljati veliku nuždu, neće slineti, neće pljuvati, njihovi će češljevi biti od zlata, a ona njihov znoj je od miska. Zatim, kaže, sallallahu alejhi ve sellem, žene će biti okate hurije, a njihov lik ili naličje jednog čovjeka, njihovog oca Adema, 60 podlaktica prema nebesima. Dakle, bit će visoki. Ova visina normalno ima svoje značenje, a to ćemo doći nešto kasnije do nje zbog čega. Kako će biti dočekani? Kada ljudi budu ulazili u džennet, ulazit će usplahirene, već spašene. Znaju da su spašeni od džehennema, jer se već prošlo se preko sirat ćuprije. Prvi koji će dočekati bit će Ridvan, to jeste čuvar dženetskih kapija. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jawa futihat abwabuha, kada dođu do dženeta, otvorit će im se vrata. Futihat, dakle brzo će im se otvoriti vrata, nema da čekaju. Nema iščekivanja, danas odeš negdje da uradiš neki posao, pa čekaš, pa red, pa ovo, pa ono, pa termin, pa papirić, pa listić, pa štela, pa 10 maraka i tako dalje dok ne završiš. Međutim, pred dženetom nema toga, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jawa, dok dođu, odmah će im se vrata otvoriti. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. Odmah će im čuvar reći, neka je selam, neka je spas na vas, blago li se vama, فادخلوها خالدين, uđite, vječno ćete boraviti. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. Onda će oni govoriti, hvala Allahu koji je obestinio svoje obećanje. وورثنا الارض نتبوأ من الجنه حيث نشاء. I koji nam je dao da naslijedimo zemlju dženneta. Dakle, dženetska zemlja je nešto drugo, jer će Allah subhanahu wa ta'ala ovu zemlju zamijeniti drugom zemljom, nebesa, drugim nebesima, sunce, mjesec će biti bađan u džehennem. Allah će sve da izmijeni, bit će sve drugačije. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže, fenija međul amilin, lijepa li je nagrada za one koji su radili. Ovo je jasan dokaz da djela ulazi u sastavni dio imana. Dakle, ako hoćeš da uđeš u džennet, ne možeš nikako ući kao murdžija. Ne možeš ući kao murdžija, nego moraš ući kao vjernik, onaj vjernik koji praktikuje islam i vjeru. Zatim, ono što će ih prvo dočekati jeste, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَاِذَا رَيْتَ ثَمَّ رَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. A kada uđeš, vidjet ćeš, tamo ćeš vidjeti, velike blagodati i veliku vladavinu, odnosno dakle ono što je pripremljeno za svakog pojedinca. عَلِيَهُمْ ثِيَابٌ سُنْدُسٍ خُدْرٌ وَاِسْتَبْرَقٌ. Već im je pripremljena svila, kadifa, pripremljena lipa odjeća. وَحُلُّوا أَسَاوِرَ مِنْ فِضَّةٍ. Pa će im se narukvice dati
wa srebra, wa sakahum rabbuhum šaraban tahura, pa će njihov gospodar napojiti čistim napitkom. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori onome koji uđe u džennet, i to posljednjem čovjeku koji će ući u džennet. Dakle, koji će biti ispit za njega, kaže sallallahu alejhi ve sellem, kada uđe u džennet, vidjet će svoju palaču, kaže, pa će pasti ničice na seždu, pa će mu se reći, što si pao na seždu, kad vidio sam svog gospodara. Kad nije to tvoj gospodar, to je tvoj dvorac, ustani. Kaže, pa će krenuti malo, otvorit će mu se vrata njegovog dvorca. Kaže, pa će se pripremiti da padne na seždu, gdje ćeš? Kaže, melek, kad nije to melek, to je sluga od tvojih sluga. Kaže, a kada uđe unutra u svoj dvorac, dakle, kada se otvore vrata, zidovi će biti od bisera. Od bisera, suhog bisera. Vrata i ključevi. I sve ono što bude vidi unutra je od dragog kamena, od zelenog dragog kamena, i jedan iznad drugoga, i on ne može da im prepozna više boje. Dakle, pomiješat će mu se boje, u očima neće moći prepoznat koja je koja boja. I tako će ga hvatati od odaje do odaje. A onda, kad u odaje jednoj, okata horija. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, kad god okrene u hadisu od Ebu Hurejre radijallahu anhu, kad god okrene glavu od njih, 70 puta mu se pojavi želja da je ponovo pogleda. Dakle, kad se ulazi u dženet, bila ti želja da vidiš tu huriju. Kad okriješ glavu od njih, vidio sve ljepotu. Okriješ glavu od njih, ponovo poželiš da je pogledaš 70 puta više nego što je prvi put to bilo. Na njima će biti 70 ogrtača. Uprkos tim ogrtačima, vidjet će joj se cjevanica, dakle vidjet će se unutrašnjost cjevanice, odnosno njene noge, kroz ogrtače i kroz njeno meso. Dakle, boja mesa će joj biti šta? Kakva? Zašto? Zbog doživljaja polnog odnosa. Da ono što osjetiš van, da vidiš unutra šta se dešava. Nije to džabi. Dakle, pazite, potpuni užitak. Ništa nije uskraćeno. Ništa nije uskraćeno. U dženet doćemo do toga, doćemo kad se bude u pjesmama govorilo. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, njena džigera, dakle njena šta, jetra, bit će njemu ogledalo. Dakle, vidit će njenu unutrašnjost, ali toliko čista da će se u nju ogledati, a ona isto tako od njega. Kaže, kad god okrene glavu, 70 puta mu se poveća želja da je ponovo pogleda. Onda će mu se reći, pogledaj. Kaže, šta ću pogledati? Kaže, 100 godina hoda, ono što se odavde, kaže, može pregledati je tvoje. 100 godina hoda, dakle, 100 godina čovjek pješači, to je tvoja vlada. Kojeg čovjeka? Posljednje koji će ući u dženetu. Dakle, čija dreža najniža u dženetu. A da ne govorimo onima koji se bore na Allahovom putu, onima koji budu u društvu, dakle, poslanika, vjerovjesnika, istinoljubivi šehida, onaj koji poginu na Allahovom putu, onaj za koga se šehid zauzimo, onaj koji je, dakle, bio sa poslanikom, koji je pomagač poslanika i tako dalje. Dakle, ne govorimo o tim, da ne govorimo o čovjeku koji je posljednji ušao i koji je najmanje dobio, pa će mu se reći šta? Evo ti koliko je zemlja i još 10 puta toliko. Zatim, prema njima će, kada se okupe vjernici da ulaze u svoje, dakle, u svoju vladavinu, okupit će se meleko oko njih. Nosit će i meleci hedije od koga? Od Allaha te barek ve ta'ala pripremljene posebne hedije za njih. I govorit će selamu alaikum bima sobertum. Neka je selam nama samo to što ste trpili. I fakat vjernik trpi. Nemoguće na ovome svijetu biti da vjernik ne trpi. Od trenutka kada otvoriš oči, nešto trpiš. Da li je to glad, da li je to potreba za vjernicom, ti trpiš. Izaješ iz kuće, trpiš. S onim se sute, trpiš. Treba te ovo, trpi. Non stop nešto čovjek trpi. Na poslu trpiš, žena muža trpi, muž ženu trpi, trpiš djecu, trpiš ušku, trpiš na poslu, trpiš na ulicu, trpiš na semafor, trpiš u ulicu, mnogo nešto trpiš. Sa prijateljem sjediš, on te ponizi, polje, obriše sa tom onaj pod, ti pretrpiš, na čega? Sve radi Allaha te barek ve ta'ala. I zato, ako hoćeš da uspiješ, zamisli svoj život i riječi onih koji govore o tebi, tvom životu, poput cigle od 5 cm. Kad god neko o tebi nešto ružno kaže, zapiši to na tu ciglu i stani na nju. I nemoj dirati. Kad neko drugo nešto kaže, stavi drugu od 5 cm, ha, koliko cigle u jednom danu možeš, koliko te Allah subhanahu wa ta'ala uzdigne, samo zato ako šta, pretrpiš i prešutiš, nećeš da mu odgovoriš. Što god budu ljudi o tebi više govorili, kod Allaha se povećava više kadr, odnosno tvoja pozicija. Imam Buharija je muslim. Bilježe od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, stanovnici dženneta će biti u prostorijama, ili sobama, ili šatorima. Toliko će biti jedni od drugih udaljeni, kao što se kaže, vidi daleko, daleko tračak zvijezde na nebesima. Biće između njih koliko između istoka i zapada. Dakle, zbog deređa koje će on uživati. Dakle, neko će biti niži, neko će biti viši. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem,
Kad su pitali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste to pozicija vjerovjesnika, dakle ti koji su uzvišni, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako me onoga čuje ruci moja duša, to su, kaže, ljudi koji su vjerovali Allaha i vjerovali su vjerovjesnicima. Dakle, vjerovanje, iman, ono što će im podići njihove dereče. Zatim, opisuje sallallahu alejhi ve sellem zemlju dženneta. Kakva je zemlja dženneta? Kakva je prašna? Kakvi su joj usjevi? Kakva je trava? Kakvo je bilje? Kakva je, dakle, zidovi dženneta? Šta se u džennetu? Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji kod imama Ahmed Tirmizi, lebinetu mine zeheb, wa lebinetu mine fidha, wa melatuha misk. Cigla od zlata, cigla od srebra, a maltar je od čega? Od gustog miska. Dakle, gusti misk sazidano. Wa hasbauha lu'lu wal yaqut. A staze prostrte, dakle prostrte, dakle zemlja, nije da to nešto moraš obrađivati, nešto zaljevati, da se bojiš hoće li ga onaj spršiti sunce ili da će ga poplava odnijeti. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, dakle onaj biser i jakut suhi. Tamo se, kaže, nikad niko neće dosađivati. Vječno će biti, niko neće umrijeti, neće im se odjeća onaj mijenjati, a mladosti nikad neće proći. Dakle, imat će koliko? 33 godine, kao što je, dakle, onaj, došlo u vjerodostojnim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a 33 godine je upotpunjena mladost, a upotpunjena muškost je kad? 40 godina. Posle 40 godina upitate ovih što imaju više od 40 godina. Ja imam 39. Dakle, ja još ne znam kako je tu. Čovjek, ha? Kad ugasite kameru, pokazat ću vam to praktično. Dakle, onaj čovjek u život ide prema dolje u svakom pogledu. A onda, ono što će vjernicima biti posebno uživanje, jeste dženet adn. Ili kako se kod nas to prevodi, edinski vrtovi. Šta mislite, draga braćo, edinski vrtovi, vrtovi koji je Allah te barke ta'ala svojom rukom sagradio palače? Vrtovi gdje Allah te barke ta'ala svojom rukom posadio drveće. Dakle, sve svojom rukom te barke ta'ala. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, kao što došlo kod Taberanija sa dobrim senedom, khalaqallahu dženeta adn bi yadihi labine. Dakle, Allah je stvorio dženeta adn sa svojom rukom, sazidao od bijeli, dakle, ona bijeli bisera ili ili od crvenog jakuta. Pa kaže, dakle, sallallahu alejhi ve sellem, također maltar je od miska, a hašiš, to jeste trava, je od šafrana. Kamenčići su od bisera, a prašina je od ambera. A šta je amber? Iz čega se amber na svijet dobija? Od? I od koje životinje? Od kita. Dakle, imate slezenu kita. Slezena kita je od onaj ko nađe, dakle, slezenu kita na obali, od prilike njena vrijednost oko 300.000 dolara. Jeste. To je na dunjalu. Onda ne možete procijeniti koliko to vrijedi na onome svijetu, jer kao što Imam Al-Qayyim rahmehullah ta'ala kada opisuje džennet, kaže između ovoga i onoga svijeta nema ništa zajedničko osim samo nazivi. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći džennetu adn, progovori, a ona će reći šta? Kad eflaha al-mu'minun, uspjeli su vjernici. Dakle, to će biti glas dženneta. I u džennetu za vjernike pripremljeni šatori, a u šatorima, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, hurun maksuratun fil hijam. Huri je oborenih pogleda u šatorima poredane, već čekaju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki vjernik u džennetu ima pripremljen šator od suhih bisera, uzdignuto prema nebesima 60 milja, a ušireno 60 milja. Vjernik će obilasti svoje porodice, niko nikoga neće vidjeti, on će svakoga vidjeti u svome šatoru. Allah subhanahu wa ta'ala u džennetu nije uskratio ni jedan vid uživanja. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio ono što je očima drago i ono što dušama potrebno. I za one koji budu voljeli trgovinu na ovome svijetu, Allah će im sebe ovdje pripremiti trgovinu na onome svijetu. Nećemo ja ti po čaršiji huvatnih stajati pred Fahdevom. Nego ima i tržnice kod Allaha te barake ta'ala pripremljen maksus za vjernike. Njihova, dakle, njihova opskrba, odnosno ono što će trgovati sa njim je, čut ćete u hadisu, kod imama muslima, kao što stoji da je Enes ibn Malik radijallahu anhu od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže u džennetu imaju tržnice gdje će vjernici sakupljati svakog petka, a onda će im dolaziti vjetar sa sjevera, dolazi sa gornje strane vjetar, pa će im, kaže, puniti u njihova lica, u njihovu odjeću, a to će im samo povećati ljepotu i urednost. Kaže, pa će se vratiti svojim porodicama onako lijepi, ozareni. Pa će im porodice reći, tako nam Allaha, ljepši ste se vratili nego što ste ostali. Tako nam Allaha, ljepši smo vas zatekli nego što smo vas ostavili. Dakle, ljepote, ljepote. A suština subhanallah dženneta i dženetski uživanje jeste u tome što šta? Dženetska uživanja je sve veća, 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 veća. I čovjek šta, samo zadovoljava.
A na ovome svijetu, kada bi čovjek samo zadovoljavao zadovoljstvo, šta bi se desilo sa insanom? Eksplodirao bi, prepukao bi, umro bi insan od zadovoljstva. Ali u džennetu, bez obzira koliko, u svakom pogledu, koliko da se zadovoljava, nikad zadovoljstvo mu neće naštiti. A onda dolazi šetnja po džennetu. Šta je to Allah subhanahu wa ta'ala pripremio u džennetu? Pripremio je 4 vrsta rijeka. Rijeka vode, rijeka mlijeka, rijeka vina i rijeka meda. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala primjer dženneta koji je obećan bogobojaznima je. Dakle, rijeke, prva rijeka, vode ne ustaje, dakle ne može se ustajati, ne može se promijeniti, ne može pozeleniti, ne može promijeniti boju, ne može promijeniti ukus, ne može promijeniti miris. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže i rijeke mlijeka. Lem je tazar ta'amu, neće se promijeniti njegov ukus, dakle ne može ukisnuti rijeka, uvijek svježa. U anharun min hamrin lezzetin li šaribin. I rijeke ukusnog vina, dakle ukus će osjetiti oni koji ga budu pili. Neće im se mantati od toga vina. U enharu min asale musafa i rijeke od čistoga meda. Tajna u svemu ovome, ko zna? Ovo su 4 svojstva, draga braćo, koja daju čovjeku snagu kad bi na dunjalku samo pio vodu, pio mlijeko. Šta? Nema vina normalno. I pio med, paša moj. Svi bi vi tražili halu. Da ne govorimo 4 žene. Rijeke dženneta teku tako što nemaju obala, nego su uzdignute iznad zemlje i tako teku. Pa vidiš njeno dno i njenu stranu, njenu površinu, njenu sredinu, isto kao što dakle da si ti unutra rijeke. Dakle, potpun doživljaj. Imam Buhari prenosi hadis, odnosno bilježi hadis da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dok sam šetao džennetom, vidio sam, kaže, obale, dakle, okolo rijeka su bile od suhoga bisera. Pa sam rekao, me je Džibril, kakva je ovo rijeka? Kaže, to je Kevser koji ti dao tvoj gospodar. Kaže, pa onda jedan od meleka udario je krilom po zemlji, a podiže se, kaže, misk u prahu. Misk u prahu na ovom svijetu ga još niko nije vidio. Dakle, pripremljeno u dženetu. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, džennet ima svoje još tajne, drveće u džennetu. Pa kaže, kao što je došlo u hadisu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, drvo u džennetu ispod njegove hladovine u svakom pravcu će konjanik da ide 100 godina hoda. Pa kaže, o zilin memdud, Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, zilin memdud, to vam je, kaže, džennetsko drvo čija hladovina ne prestaje 100 godina hoda. Pa će, kaže, doći ljudi, poželjeći uživanja sa ovoga svijeta. Pa će im na pamet pjesme, muzika i svirka. Kaže, pa će doći ispod ovog drveta, a sa tog drveta siće im sva vrsta muzike i pjesme koju bi on poželjeli sa onoga svijeta. Dakle, neće biti uskraćeno. Ovdje ti je haram, tamo ti je halal. Neki dan slušam na onome Anam njemu radiju, Biru, kaže, ne postoji nijedan relevantan dokaz da je muzika haram. I onda navodi primjer, Kurtobija navodi primjer Gazalija drugoga i tako dalje. I tamo se uvijek govori o čemu? Govori se o instrumentima, instrumenti haram. Kaže, ovo se samo govori o instrumentima, nigdje se ne kaže da je muzika haram. To je svatanje, dakle, njihovo. Zatim, onom čim će biti počašćeni stanovnici dženneta, jeste hrana, odnosno pripremljena hrana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nisan, وَيْتَافُ عَلَيْهِمْ بِعَانِيَتِ مِنْ فِضَّةٍ وَاكْوَابٍ كَانَتْ حَوَارِيرَ. Pred njima će se nositi, šta, zdjele od srebra. وَاكْوَابٍ كَانَتْ حَوَارِيرَ. I u čašama, kakvim, šta znači havarir? Tanko staklo. Dakle, tako da ne osjeti nikako, kada podigneš u čašu, da ti nije teška. Dakle, njihova tankoća je poput balona koji puhneš ti na sapunici. Dakle, tu je tankoća ti čaša. Zato havarir, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rifqan bil qawarir. Polako sa qawarir. Ko su qawarir? Žene. Dakle, polako sa ženama jer one su nježne poput tih, dakle, čaša dženeta. Ako je budeš grub, sam polomit ćeš je. Ali Allah subhanahu wa ta'ala pripremio, dakle, te čaše da ne budu teške, da ne bi stanovnice dženeta osjetili nikakvu tegobu. Ne to da će ih napojiti njihove sluge, nego da kada se oni posluže, kad im prahne, da oni ne osjećaju tegobu ili težinu. Qawarira min fiddatin, qadaruha taqdira. Dakle, odnosno čaše od srebra, on će ih, kaže, ocijeniti kakve će biti. Wa yusquna fiha kasan kana mizajan zanjabila, i piće iz čaša čija će mješavina biti od džumbira. Opet džumbir zbog čega?
Braćo, seksualni potencijal je, dakle, velika stvar koju danas čovječanstvo traga za nju. Možda vi nemate problema, jer ste još malo vidi mašala, prosim ste vodu mladi. Vi ste kad uvijete u 50. godine, onda se traži smjese, pa traži se med, pa traži se onaj, kako zove, orasi s medom, pa traži se matičan mlijed, pa traži se, pa poštoj, pa kada nije bitno poštoj, daj samo nek bude nana zadovoljna, tako tako. Ja sjećam jednog brata u Kuvajtu, imao jednu trgovinu, prodavamo med i prodavamo te smjese, i kaže, imao jednog mušteriju, 70 nekoliko mu godina mušterija dolazio. I kaže, on dođe, ja njom pripremim galon te smjese, tamo neki ti preparačića, matična mliječ, med, ovo, ono. I bilo je to skupo je to inače, oko 300 maraka jedan galon. Kaže, jednog dana dođe jedan nana, salam, aleikum salam. Jel ti praviš te smjese i jeste? Dolazi li tebi, kaj takav, takav će dolazi, kaj živi bio, ne dajemo više. Preko 70 godina. Također Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Yutafu alayhi bi sihafin min dhahabin wa akwabin fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhu al-ayun." Nad njima će se hodati, slugaći iznad njih hodati i nosići im sihaf, dakle tanjire od zlata i sa čašama u kojima će biti ono što oni požele. Ako poželiš ono što bi rekao naš narod, ptičije mlijeka, da će se i ptičije mlijeko. Također Allah subhanahu wa ta'ala kaže njihove sluge: "Yutafu alayhim wildanu mukhalladun." Bi ekvabin, ova bariha, ova kesi, min ma'in. Kaže, hodat će za njih dječaci mladi, dakle, oni koji će sluge biti mladi. Neće to biti sluga koji je ulojan, koji je znojan, koji se čuje ovako, onako, koji smeta, nego momci mladi. Bi ekvabin, ova bariha, sa čašama i bricima. Ova kesi, min ma'in, laju sad da'una anha. Dakle, kese, odnosno, čaše ispunjene, laju sad da'una anha. Neće biti, odnosno, neće osjetiti glavobolju kada popiju. Od čega? Od onoga vina koji im bude natočena. U fakijeti ima je tehajerun i od voća od onoga što ono budu poželjali. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, stanovnici dženeta, kada budu jeli, kada budu pili, neće slimiti, neće obavljati veliku niti malu nuždu. Njihova hrana će izlaziti iz njih tako što će se podrignuti, a znoj će im biti od miska. Biće nadahnuti tespihom i tekbirom, onako kako se, dakle, duša, nekada nadahne u čovjek posjeća iz dubine duše da veliča Allaha subhanahu wa ta'ala. U drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kod čovjeka će biti 10, odnosno kod stanovnika dženeta bit će 10.000 sluga. Svaki sluga će nositi 2 tanjira. U onom prvom nije u onome što je zadnjim. Pa će čovjek probati iz onoga prvog pa sve do onoga posljednjeg. Osjeći kod onoga posljednjeg što nije osjetio kod onoga prvog. Od boje i vrste ukusne hrane. Također, ono što je pripremljeno stanovnike dženeta jesu kreveti. Kreveti ili postelje. Abdullah ibn Mesud radi Alanu kaže: "Muttekine ala furušin batainuha min istabraq." Muttekin, dakle naslonjeni. Dakle, položaj u dženetu će biti čovjek naslonjen, dakle izbačene noge, to jeste čije je to ležanje? Ležanje kraljeva. Ala furuš, na šiltetima, batainuha, unutra ispunjeni istabraqom, to jeste mehka, mehkom svilom. Pa kaže Ibn Mesud radi Alanu, ovo je čime je ispunjeno iznutra. A ono, kaže, svana ne možete, kaže, ni zamisliti. Čime će biti obloženi, dakle, ti onaj ležajevi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o furuši merfu'a, i uzdignuti šilteta. Dakle, neće biti na zemlji da se osjećaju ponižno, nego će lebdjeti u zraku, odnosno halal. Biće uzdignuti u zraku da se osjećaju lijepo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiqune sabiqun, ulaike al-muqarrabune fi jannatin na'im. Prijednici prvaci, oni su oni koji će biti bliski u dženetskim blagodatima. Thulletu min al-awwalin, nešto više od prvaka, prethodnika, u khalilu min al-akhirin i nešto manje od ovih posljednjih generacija. Ala sururin mawdunatin muttakina alayha mutaqabilin. Na šiltetima prostrtim, nagijeti jedni prema drugima okrenuti. I to će biti položaj čovjeka sa njegovom porodicom u dženetu. A onda sa šiltetima, šta ide u paket sa šiltetima? Idu o kategorije. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna še'na hunne inša'a. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo ih stvorili posebno. Dakle, en še'na hunne inša'a. A inša'a znači polahko. Kad je Allah stvarao, nije žurbeno ih stvorio, nego polahko. Dakle, tako su stvorene da nemaju na sebi nikakvog nedostatka. Fe dža'alna hunne ebkara. I učinili smo ih djevicama.
Kad god čovjek svojoj ženi priđe, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedan će od vas imati snagu stotine ljudi. Kad god svojoj supruzi priđe, onako visok, kakav će biti ćato? Biće sposoban, fizički će biti sposoban. Stotina snage, dakle stotine ljudi imaće snagu. Kad god joj priđeš, ona djevica. Završiš, ona se vrati opet djevicom. Uživanje za uživanje. Nije ono što se traži na dunjalku. Na zapadu kod njih sramota se oženi djevicom. Na zapadu sramota se oženi djevicom. Kod nas danas tražiš, tražiš domaćinsku kuhu, hodis ga ženim, isto je te časna djevojka. Ali u džennetu nećete o tome razmišljati. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَعِنْدَهُمْ قَاسِرَاتُ تَرْفِيَ تَرَابَ. Kod njih će biti, dakle, sa stanovnicima dženeta će biti hurije, kasirat tarf, oborenih pogleda, etrab, to jeste ukočenih, znate čega. Hada ma tu aduna li jeumil hisab. To vam je obećanje za dan polaganja računa. Također Allah subhanahu wa ta'ala kaže, inne lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa anaba, wa kevaibe, etraba. Bogobojazni će, dakle, doživjeti potpuni uspjeh. Vrtovi i grožđe. Wa kevaibu na trab, ono što sam malo prije spomenuo. وَكَأَسَنْ دِحَاقَ ispunjene čaše. Dakle, ispunjene čaše onim što je Allah subhanahu wa ta'ala već obećao u džennetu. U hadisu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoji da je rekao, dakle, jedan pokret na Allahovom putu ili samo, dakle, čovjek da boravi jedan trenutak na Allahovom putu, bolje mu je dunjalko i ono što je na njemu. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, وَلِقَابُ قَوْسِ أَحَدِكُمْ اَوْ مَوْضَوْ سَوْتِهِ مِنَ الْجَنَّةِ. Liqabu qaws, dakle, onaj savitak, ili ono mjesto gdje drži luk, dakle, na leđima kada ga priprema, ili sam pokrit, onaj, sa lukom, ili mjesto kada on postavi svoj bič, to jeste kada udari po jahal svojim bičem, u džennetu mu je vrednije od dunjaluka ono što je na dunjaluku. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, i kada bi njegova žena se pokazala na dunjaluku, ispunila bi dunjaluk mirisom, a njena svjetlost bi ispunila sve ono što je na dunjalku. Sunce ne obasjava samo šta? Zemlju. Sunce obasjava mnogo više. I još kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Ibn Kajim rahimehullah ta'ala kaže, kada bi samo jedan tračak osmijeha hurije se pojavio na dunjalku, ugasila bi svjetlo sunca. Ugasila bi svjetlo sunca. Dakle, ne može se zamisliti. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, dakle, prve one skupine koje će ući u džennet, sam vam prije spomenuo, dakle, u likovima punog mjeseca, onda kaže sallallahu alejhi ve sellem, svako od njih dvije hurije. Ima Muhammed Amin Šakiti, mlađi računa koliko će imati čovjek hurija u džennetu. Pa kaže, ako sa ovoga dunjalka povedeš jedan, zašto je više ženstvo dobro? On samo vraća, jel da je? Ja smiju se, on vesel. A ne, on smijel se ovako smijati. Dakle, ono pojašnja pa kaže, svako ko povede sa ovoga svijeta na onaj svijet vjernicu, ona će ući sa njim u džennet i imat će dvije hurije. Koliko je to? Tri. Ako budeš imao dvije, budeš imao četiri, najmanje i koliko? Povedeš sa njelaka četiri, tamo dvije, imaš šest. Svaka od njih ima 70 hurija sluškinja. 280 i 140, koliko? 400 i? 420. 420 hurija. Kaže, prvoj priđe i obiđe sve jednu. I onda se vrati onoj prvoj. I naslađuje se, sve od jedne do druge. Ovo je njegov tefsir. Pa kaže, pa vidite, hoćete sa ovog svijeta, kaže, odvesti jednu ili ćete četiri. Ne može svako biti šehid. Šehidi imaju koliko? 70? 72. Ovi koji nisu šehidi, ovi muvahidi. Dakle, ovi muvahidi što, jel. Oni će, sad razmišljati, kad uve žene reci, Hanova, ja ste pripremio 70 sluškinja. Vi će šta ćete reći, ne treba živ bio ja, dakle mogu da svoje sve četiri, ne treba mi nijedno. Upitajte, dobit isto odgovor koji ja. U džennetu, kao što bilježi Imam Tirmizi od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, u džennetu se sakupće se hurije na obalama rijeka, pjevaći, a svi stanovnici će dženneta čuti svoje hurije. Pa kaže, one će govoriti, mi smo vječne i nismo prolazne. Mi smo, kaže, blage, nježne i nismo grube. Mi smo zadovoljne, nikad se ne ljutimo. Kaj blago li se onome čije smo mi, blago li se nama ko je naš. Dakle, blago se one zaraduju. Pa kad su pitali Ebu Hureyru radijallahu anhu o hurijama i njihovoj pjesmi, njihovoj, dakle, onaj boravku džennetu, kaže, njihov glas
će odnosno njihov glas će doprijeti do svakog stanovnika dženeta i uživat će u njihovim glasovima što neće uživati ni u čem drugom. Kao da, dakle, svako uživanje bolje od onoga, dakle, koje je bilo prije njega. Pa kad se ga pitala šta će ona pjevati, kako će veličati, odnosno šta će biti njeva pjesma, kaže bit će tespije, tahmid i tahdis. Nećete biti ovi vama bule, dakle, sa horova, ona uzreće, ona poruče, ona ovako, ona onako, dakle, tamo ona udara u tarabuk, ona svira, ona, ne, ni slično tome. Dakle, oni koji se, dakle, na ovome svijetu dopustili, ohalali svaki haram, dopust da je svako vidi na svijetu, okupi se svaki godin manifestacija Ja Rasulallah, Wallahi, tako me Allaha nema i ništa sa Allahom vjerom. Allaha vjera čista od njih, njihovi manifestacija Ja Rasulallah. I bilo što da radi, Wallahi, nema harama veći koji možda organizuje IZ ili onaj, koji je već organizator od onoga harama gdje okupe stotine, stotine ljudi ili hiljade ljudi i žena i pomiješa i stave gore djevojke, nečije djecu, da se neko na njima naslađuje, da ih gleda i one sa svojim glasovima odljepšavaju se, našminkane, kalamfačene, ona odijela ovako, te ono crveno, te ono žuto, te ono šmurkakasto, svakako neko, i one se mašala zabavljaju i zabavljaju one koji su oko njih, vallahi, sveli su i na nivo kafanskih pjevačica, nikakve razlike između njih nema, samo što ovi ne skaču, ne igraju. Nikakve nema razlike. I pored muzike i pored tekstova i vallahi toliko ima širka u tekstovima kasida koje se kod nas ovdje spjevavaju, dakle onaj u našoj zemlji na bosanskom jeziku, pa se ubaci nešto od arapskog jezika, toliko ima širka i kufra da oni nisu svjesni šta pjevaju. I onaj koji im je kompozitor, koji im je to napravio, nije svjestan, dakle nije svjestan šta im je napravio da izgovaraju kufr. Allahu te barek ve taala, onaj koji bude tražio dokaze, mogu mu se dokaz lako iznijeti, samo nek nam donese te kaside. U džennetu, reci, imamo još 5 minuta. U džennetu ima još naslada. Abdurrahman ibn Sa'id došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahu poslaniče, ja volim konje, hoće li u džennetu biti konja? Kaže sallallahu alejhi ve sellem: Ako te Allah, Abdurrahman, uvede u džennet, dobit ćeš, kaže, konja od crvenog jakuta. Imaće dva krila, letiš po džennetu gdje god hoćeš. Zatim, konji u džennetu opremljeni. Sedla su im od zlata, uzengije su im od bisira. Dakle, prekrivač preko njih od, dakle, crvenog jakuta. Letići po džennetu gdje god budu htjeli. Pa su pitala sahabe Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Ko su oni? Gospod, čime su oni to, pitaće Allah te barek te to, čime su ovi, kaže, zaslužila ovo? Pa će im se reći: Ovo su oni koji su noću klanjali, vi ste spavali, postali su dok ste vi jeli, oni su davali dok ste vi škrtarili, borili se na Allahovom putu dok ste vi bili, dakle, kukavice. Također, stanovnici dženeta će poželjeti jedni drugi. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala okupi sve zajedno dženeta, se poželimo, uvijek što se poželimo na ovome svijetu. Pa će se željeti da poželjeti da se posjete u dženetu, pa će im Allah subhanahu wa ta'ala dati, ispuniti im želju. Međutim, u dženetu ne jate gobe, nego će i njihove, dakle, postelje, njihova šilteta će se podići, pa će se približavati u dženetu dok se ne spoje jedna sa drugima. Dakle, nema hodanja. Neće da se napatiš. Kaže, pa će jedni se susreti sa drugima, a onda će razgovarati. Sjećaš se, kaže, kad nam je Allah subhanahu wa ta'ala ispunio ovu želju? Kaže, sjećam se onoga trenutka kad smo govorili: Gospodara naš, oprosti nam, pa nam je oprostio toga trenutka. Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže, a on će se, kaže, posjećati u posebnim mjestima dženneta. A onda dolazi onaj najvičanstveniji trenutak. Kada se okupe stanovnici dženneta u džennetu, doći i melek i reći: Allah vam je naredio da ga posjetite. A onda će Allah subhanahu wa ta'ala narediti Dawud alejhi salatu vesselam, pa će podići svoj glas sa tesbihom i tehlilom. A onda će se postaviti vječna sofra. Dakle, sofra, koliko god da budu jeli, neće se potrošiti. Pa se rekla Allahu poslaniče, šta je to vječna sofra? Kaže, vječna sofra je dio, ili ćošak dženneta, koji je veći koliko između istoka i zapada. Zatim će se najesti, zatim će se napojiti, a onda će im se dati lijepa odjeća. Dakle, doće u goste Allahu, pa će i Allah nahraniti, napojiti, daće im odjeću, a onda će reći: ništa nam ništa više nije ostalo da nam Allah subhanahu wa ta'ala ispuni. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći: hoćete da vam ispunim još jednu želju? Kaže: Gospodar, zimara nešto više od ovoga. Pa će Allah te barke ve ta'ala ukloniti svoj zastor i pokazat će svoje lice stanovnicima dženneta. A onda će Allah subhanahu wa ta'ala reći: o robovi moji, hoćete da vam danem još više od ovoga? Pa će i Gospod, zanima još više od ovoga. Spasili se, sigurni, nahranjen, napojen, odjeveni, užitak iza užitka. Ima li još više od toga? Vidjeli tebi, Gospod? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala:
daću vam još jednu stvar, a to jeste, danas ću vam reći da sam sa vam zadovoljan i nikad se više na vas neću rasrditi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari ulazak u dženet, da nam oprosti grijehe, da bude zadovoljan sa nama i da nas spoji u dženetskim baštama. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa ala Muhammad razakum ala khaira jaza. والله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.